Jutro. Teška saobraćajna nesreća u Trebinju. Dvije osobe su poginule, a više je povrijeđeno kada je autobus udario u brdo u mjesto Dražindo kod Trebinja, saopšteno iz Trebinjske policijske uprave. Nezvanično stradali su vozač autobusa i jedan putnik. Povrijeđeno je 9 putnika autobusa koji je prevozio radničku ekskurziju iz Banja Luke. Svi povrijeđeni su hospitalizovani u Trebinjskoj bolnici. Kako nezvanično saznajemo, autobus je iz za sada neutvrđenih razloga izgubio kontrolu i udario u brdo pored puta. U toku je uviđaj, a put iz pravca Trebinja je zatvoren.